Assalamualaikum, poštovani gledaoci BIR televizije i slušaoci Radija BIR. Dobrodošli u emisiju Poruka vjere, poruka dobra. Tokom proteklih 14 stoljeća recipiranja posljednje Božije objave, ljudski egeniji sa stranica Kur'ana raskrivao njegove mnogolike svjetove. Svjetovi tumačenja Kur'ana šire se poput galaksija koje se roje u beskrajnom svemiru. Svako vrijeme otkriva svoje razgovore sa Kur'anom. Mi večeras razgovaramo o tumačenju Kur'ana, a sa nama su naši uvaženi gosti. Prof. dr. Almir Fatić, Prof. dr. Orhan Bajrektarević i Prof. dr. Hafiz Rifat Šahinović. Esalamu alaikum i dobro nam došli na televiziju u biru naš ramazanski program. Alaikum asalam, bolje vas našli. Prof. Fatiću, počet ćemo od toga šta je to zapravo tefsir i koje vrste tefsira poznajemo. Pa, to je jedno široko pitanje, ali evo ja ću pokušati da dam neki odgovor na oba ta pitanja. Zapravo, to su dva pitanja. Prvo, što se tiče pojma tefsir, on u jezičkom smislu znači objašnjenje, pojašnjenje i to je dakle to jezičko određenje. Postoji sada terminološko određenje ili tefsir kao termin. Kad kažemo tefsir kao termin, mislimo tada na jednu posebnu nauku koja se bavi tumačenjem, objašnjavanjem, pojašnjavanjem kuranskog teksta. I ta nauka ima svoju dugu historiju od samih početaka objave, to jeste prvi mufesir, prvi ili komentator ili onaj koji objašnjava Kur'an, bio je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa se je razvijao kroz historiju, postoje etape tefsira kroz koje je on prošao sve evo, do današnjih dana. E, tefsir kao nauka ima svoju metodu, ima svoja pravila, jer kad kažemo pojam nauka, ilm ovdje u definiciji, mi mislimo na sistem pravila, sistem pravila načela koja su nam potrebna da bismo ispravno razumjeli pravovaljano Božju riječ Kur'an. I rani islamski učenjac su uspostavili određena pravila za tumačenje Kur'ana. Imam sujuti, recimo, veliki učenjak iz Tefsira koji ima svoje dijelo Elitkan. On je nabrojao ili u tom dijelu prezentirao 80 tefsirskih disciplina koje je potrebno savladati da bismo pristupili tumačenju Kur'ana. I to je taj pristup koji je danas nama potreban i tekako, znači pristup tumačenju Kur'ana koji je odgovoran, koji je temeljen na znanju. E, potrebno je savladati dvije temeljne stvari da bismo se upustili u tumačenje Kur'ana. To je prije svega poznavanje izvornika jezika, arapskog jezika i to ne plitko poznavanje arapskog jezika, nego poznavanje jezika na svim nivoima njegove organiziranosti od ne znam, fonetike do, do, do semantike i tako dalje. I druga stvar koju, koja se često gubi iz vida u, u ovo naše vrijeme i koju ja volim posebno naglašavati, a to je to su ono što mi zovemo u sulu dakle principi tumačenja Kur'ana koje, koje je potrebno savladati da bismo pristupili kuranskom tekstu na odgovoran način, odnosno ova pravila i načela koja postoje u tumačenju Kur'ana data su s ciljem da se e, čovjek zaštiti od pogreške, jer je komentator čovjek, ljudsko biće koji je determiniran vremenom, prostorom, mjestom, kulturom itd. Sada što se tiče vrsta tefsira, postoje u tefsiru dvije temeljne vrste, dva temeljna toka tumačenja Kur'ana od prvih dana do danas. Ja ih nazivam obično dva velika tefsirska sistema to je takozvani tradicionalni tefsir ili tradicionalno tumačenje Kur'ana, koje se dakle po svom evo, nazivu temelji na tradiciji, na prijenosu, na prenošenju mišljenja iz ranih generacija muslimana do poslanika, sallallahu veselem. I to je jedna velika moćna tradicija koja traje i dan danas. I mi možemo biti ponosni na tu tradiciju zaista. Zatim drugi tok ili sistem velikog, jel veliki tefsirskog mišljenja kod muslimana jeste racionalni tefsir kako ga to zovemo ili prevodimo gdje je sada više uključen ljudski razum, on je taj kriterij. Naravno tu nije sada poučena neka stroga crta i u racionalnim komentarima Kur'ana imamo dosta predaja, predanja, imamo dakle tradicionalnog tefsira i tu, ali uh, tu se gleda s obzirom na prevalirajući dominantni element u nekom tefsiru pa da ga imenujemo tradicionalni tefsir ili pak racionalni tefsir. E sada, treći veliki tefsirski sistem tu bih ubrao recimo uh, sufijske tefsire koji su također izrasli, imaju svoju tradiciju, imaju svoju metodu i to je jedna velika zaista tradicija koja je do danas i koja i danas i do danas se razvijala i koja je danas prisutna. Možda četvrti veliki sistem bih izdvojio recimo lingvističko tumačenje Kur'ana, odnosno tumačenje Kur'ana iz perspektive njegovog jezika, prije svega lingvističke observacije, jezičke i tako dalje, ali u nekom sada strožijem smislu to bi se moglo jeli, posmatrati kao dio racionalnog tefsira. Danas u naše vrijeme i u posljednjih nekoliko desetljeća ono što je dominantna karakteristika našeg jeli, tefsira, odnosno tefsira u našem vremenu, to su dvije metode koje su naglašene i koje su možda najprisutnije. Naravno, postoji i Jeli, i dan danas oni koji tumače Kur'an na tradicionalan način, racionalan način, ali su dvije ove metode dominantne danas, to je takozvano naučno tumačenje Kur'ana, Tefsir el-Ilmi, koji je i kod nas u Bosni i Hercegovini ima dosta knjiga koje se time bave. I druga je metoda koju neki nazivaju Tefsir budućnosti, to je e, jel metoda temaskog tumačenja Kur'ana, znači da se jedna određena tema izdvoji i da se onda sagledaju svi ajeti koji o toj temi govore. Ta tradicija je zaista ogromna. Ja govorim studentima na Fakultetu islamskih nauka, predavajući im ove predmete tefsirske, da moramo poštovati tu veliku, ogromnu jednu tradiciju. Neki orientalisti su izračunali da nam je potrebno da bismo sve pročitali što je napisano iz tomačenja Kur'ana dvije stotine godina. Znači, muslimani su zaista uh, u tom tumačenskom smislu Kur'an dosta ga protumačili, objasnili, ali naravno ovaj svako vrijeme zahtjeva jednostavno da se ide tu dalje. Evo ja bih ovdje sada stao pa ćemo dalje nastaviti. Svako vrijeme zapravo možemo kazati da, da su obilježili određenim u fesiri. Prof. Šahinoviću, koji su to uvjeti za bavljenje tefsira? Ako dozvolite, profesor Fatić je već neke uvjete ili uslove spomenuo koji su nam potrebni kod bavljenja tefsirom. Dozvolit ćete mi samo jedan mali uh, uvod da napravim uh, kada je vezano za ove uvjete bavljenja tefsirom. Uh, poslije smrti Božjeg poslanika Muhammed uh, pred muslimanskim umetom pojavio se odmah problem tumačenja Kur'ana. Ebu Bekr, radi Allahu Anhu, kada je protumačio ajet da Boži poslanik je umro, da on živo biće, to je jedan vid, da kažemo, prvog svoje vrsnog tumačenja Kur'ana nakon smrti Božeg poslanika. Hoću kazati da je muslimanski umet od ranih perioda preuzao taj emanet tumačenje božanske riječi ili božanske objave. Uh, ovdje želim napomenuti, kada je riječ o tumačenju Kur'ana, da to tumačenje Kur'ana, ljudsko tumačenje, to uvijek moramo imati na umu, da ono uh, stoji pred dva, najmanje dva izazova. A to je prvo, uh, kako čovjek kao ljudsko biće može da tumači objavu, ali kako bi intelektualci kazali, da ne zarobi svojom, svojim razumom božansku volju. Drugim riječima kazano, postavlja se pitanje može li ljudski razum i kako da dosegne apsolutnu istinu. I drugo pitanje ovdje koje je posrijedi također jeste kada god prilazimo Kur'anu, i nadnesemo se na tekst Kur'ana, uvijek sebi moramo postaviti jedno pitanje kako to da mi svoj, svoje mišljenje, svoje razumijevanje ne pretpostavimo uh, Allahove knjizi. Evo imate jedan primjer <clears throat> Ebu Zera, jednog ashaba koji je bio izuzetno pobožan čovjek. Oni je tumačeći kuranski ajet veledini je knizunet zehebe vele fidete vele unfikune hafise bili lafe bešir hum uh, Gdje se kaže da oni koji gomilaju zlato i srebro i ne dijele ga na Božjem putu, nego im uh, veliku kaznu. Buzer je to protumačio u to vrijeme kada je vidio šta muslimanski vladari, a tada je bio Muavija u Siriji, On je to protumačio na sljedeći način. Ovaj kuranski ajet odnosi se na naše vladare, odnosi se na Muaviju. Muavija koji je bio vladar, on je kazao ne. To što je Ebu Zer protumačio, to nije tačno. Jer prije ovog kuranskog ajeta ima ajet gdje se govori da se ovaj ajet u stvari odnosi na Ehlul Kitab, Hoću ukazati da to tumačenje Kur'ana od tog momenta do danas e, prolazilo je jedne da kažemo različite faze. Ali uvijek moramo imati na umu kod tog tumačenja ove dvije stvari koje sam malo prije kazao. E, musliman svaki imao obavezu, dužnost da čita Kur'an Jer je čitanje Kur'ana, tilavet Kur'ana, u stvari obaveza koja, s koje nije izuzet ni jedan čovjek, ni jedan musliman vjernik. Međutim, tumačenje Kur'ana, ono je, da kažemo, kao jedan izazov određeno samo za ljude koji imaju određene uvjete o kojima je profesor Fatić upravo govorio. Koliko to je izazovno, evo, pokazat ćemo na nekoliko primjera. Postoje pravila pri tumačenju Kur'ana. Evo, jedno od pravila koje mora čovjek ispunjavati da bi prišao božanskoj riječi, koja je došla, kako se kaže u komentarima Kur'ana, sa plemenitih visina, jeste da svaka kur'anska riječ ima općenito značenje. Nema specifičnost ako nema dokaza za specifičnost. Na primjer, u suri Kureš, u amene hum min Allah je sačuo o straha. Mi ode o strah, bez obzira što je odnosi se na Kureš, strah može biti strah od smrti, strah od bolesti, strah od nesreće, strah od rata i tako dalje međutim ovdje kuranska riječ ona ima općenito značenje Allah je taj koji čuva od svih mogućih strahova ljude i naravno ovdje pleme Kureš. Ako čovjek koji prilazi Kur'anu, ako ne zna to pravilo, on će uvijek pogrešno prilaziti Kur'anu. Ili na primjer poznavanje sebebinu zula je izuzetno važno pravilo pri tumačenju Kur'ana, ali Svaki sebebi nuzul u stvari ne određuje specifičnost kuranskog uh, teksta ili kuranske riječi, odnosno ta kuranska riječ ona ima općenitije značenje. Evo, na primjer, kuranski ajet inne safa wa merva min šairila. Uh, safa i merva, oni su od Allahu iz znakova. Uh, zna se razlog zašto je ili sebebi nuzul zašto je objavljen taj kuranski ajet. Ali, Ako gledamo na sebe nuzul to kuranskog ajeta, onda između Safe i Merve saj koji obavljamo u vrijeme hađa, on ne spada u farz. A znamo općenito značenje kuranskih propisa da je Safa i Merva obaveza koja, koju moramo izvršiti za vrijeme hađa. Poznavanje kirajeta, poznavanje konteksta kuranskih riječi, lingvističko poznavanje kuranskih hajeta, kontekstualno poznavanje uh, uh, kuranskog teksta i tako dalje. To su sve stvari koje uh, jedan uh, čovjek koji želi da tumači Kur'an uh, koje bi trebao da kažemo da priskribi sebi kako bi mogao razotkriti određeno značenje i kazati uh, ovo je značenje ovog kuranskog uh, ajeta. Prema tome, uh, bez obzira što je ova nauka, tefsir ashraf Ulum, jedna od najčasnijih nauka, uh, njoj uh, ili ovoj nauci moramo vrlo oprezno prilaziti uh, jer radi se o Božjoj riječi i onaj čovjek koji hoće ili želi da tumači kuranske riječi ili Allahove riječi, on se mora uh, obskrbiti mnogim intelektualnim alatima, kako bi se to kazalo u nauci. Evo, ovo je večeras izvrsna prilika. Pa, Izvolite, profesore. Ja, ako mogu da se Možete, malo ovaj, na ovo rečeno, jer ovdje zaista uh, stoji dosta toga za, za razgovor i za, i za diskusiju. Naravno, ja preferiram i desnu i lijevu stranu kad je riječ o ovoj vrsti razgovora, ali bih htio da neke elemente ovdje istaknem. Recimo, dakle, mi govorimo o dakle, komentaru Korana, o tefsiru. Druga riječ koja je ravnopravna ovom komentaru ovaj, Korana, tefsiru, jeste tevil. Te Ove dvije riječi, naravno, Admira, Ove dvije riječi su zapravo, imaju i različita, ali i identična značenja. jako bi, dakle, da proširimo taj neki prostor tefsira i ovaj, dakle, komentara Kur'ana u smislu, dakle, tumačenja i razumijevanja Kur'ana i kur'anskog teksta. Naravno da ovdje postoji taj jedan klasični i moderni dio kada je u pitanju tefsir. I dakle, kad se u pitanju u cijelini islamske nauke u kojoj spada i tefsir. Ili da govorimo još šire u smislu islamske kulture i civilizacije. Dakle, u tom nekom kontekstu sagledavamo i ovu nauku tefsira kao jednu od ovaj, islamskih nauka ovaj, od, dakle, ovaj, u užen smislu riječi. I naravno neke poddiscipline unutra tefsira. Dakle, načelno, ako se, ako se slažete, dakle, imamo taj klasični i moderni period. On se imenuje u, u literaturi, u, kod modernim ofesira, dakle, od, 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 od Arkuna, recimo, od Nasr Hamida Ebu Zejda, od recimo Fatime Mernisi ili Aisha Abdurrahman, dakle modernih komentatora Kurana, dakle imenuje se kao dakle jedan metaforičko simbolički period klasični i ovaj moderni modernistički, ako mogu tako da kažem. Dakle ključna riječ tog klasičnog tefsira jeste meani Kur'an. Dakle značenje Kur'ana. mi komentatori dakle oni nastoje da iznutra kuranskog teksta pokažu značenje kuranskog teksta, teksta koje je na neki način unificirano. Jedno veliko značenje koje dakle obavezuje sve ljude koji postoje, da ne kažemo muslimane u užem smislu riječi, jer je objava dakle univerzalna objava. I naravno objava je u jeziku. Jezik je sam po sebi dakle jedan univerzaliziran jezik arapski kao što je i ovaj objava Kur'anska univerzalna. I dakle, tu, to ilustriranje to klasičnog tefsira, Malik ibn ovaj, Enes koji kaže ovako, kaže, obnoviti islam i obnoviti islamske nauke može samo nešto što ih je formiralo i prvi puta. To je važno iz razloga što imamo, kada je u pitanju moderni tefsir, preko nekih modernih muslimanskih mislilaca kao što je, recimo, e, dakle, ovaj marokanski mislilac. Ne, ne mislim na njega. Malikim ne bi. Ma, ma, recimo, ne bi, dakle, Tunižan je lažirac. Ali mislim ovdje na Mohameda Abida Džabirija. On govori o takozvanom epistemološkom prekidu. Klasični i moderni tefsi teško komuniciraju. Oni su razdvojeni. I da bi on napravio taj, taj prelaz, on govori o epistemološkom pre, prekidu i novoj reformaciji, odnosno reformulaciji islama. Dakle, u tom kontekstu on dakle želi otvoriti razgovor o Kur'anu i kuranskom tekstu u kontekstu modernih nauka i moderni saznanja koja naravno klasični tefsir kao takav ne nosi. Mada je recimo i klasični tefsir, on je imenovo ove ključne pojmove, kao što je recimo dakle, ovaj pojam Meani Kur'an. Moderni tefsir govori o fehmi Kur'an, dakle razumijevanje Kur'ana. Ovdje je sada naglasak, dakle, Ako sad pratimo Tevil i Tefsir, ako je Tevil jedna personalna, više jedan personalni pristup Kur'an, subjektivni, Tefsir je objektivni pristup. I oni sada komuniciraju između sebe. Dakle, u tom smislu riječi moderni, dakle, mislioci, tako, tako da kažem, jer moderni tefsir, on nije tako lako prepoznativ kao klasični. On se krije u književnosti, u teologiji, u, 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 u filozofiji, u, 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 u umjetnosti. Dakle, sve ove discipline moderne, da sad ne govorim o ovim naukama jezika, semantici, semiotici, lingvistici, dakle, gdje se zapravo krije taj govor o tekstu kao, dakle, i kuranski ans, Kur ovaj, kuranska objava je objava u obliku teksta. Mada, naravno, prva objava dolazi u ovom usmenom, usmenom obliku, dakle, u smislu memoriranja i hivza kao tog nekog početnog oblika usvajanja objave i na neki način pojave prvi tefsira. Na tragu toga što vi govorite, Kur'an je najprokomentarisanija, da tako kažemo, najkomentiranija knjiga U isto vrijeme je i najprotumačenija i najneprotumačenija, tako vi, profesor Refatiću, znate da, da. kazati. Hoćemo li pojasniti šta to, šta to znači? Pa, evo, profesor Berektarević je, je načio mnoga krupna pitanja. Bojim se da nemamo vremena, da, ali su zaista zahvalna rasprava i pitanja koja su krupna i koja zahtijevaju jel, pristupe i ovaj, objekcije koje bi nam trebalo, zato bi nam trebalo više vremena. E, zato, pošto je Kur'an i Kerim znači Božja riječ, ona je univerzalna i nije samo za naše vrijeme, niti za ono vrijeme kada je objavljivana, ona ima tu sposobnost, kako bih to rekao, ovaj stalnog generiranja značenja ili prepoznavanja značenja. Ili, ili njegovog razumijevanja. Sve zavisi sada od tog subjekta, odnosno komentatora kako će. Da li smo mi u stanju danas da razumijemo uh, kodove iz Kur'ana svoga vremena? Jer svaki mufesir otprilike je u svome vremenu prepoznavao te neke kodove da i nazovem ili znakove vremena u kojem je on živio. I to se može u tefsirima, čitajući komentarima, se prepoznati, taj utjecaj vremenski na činjenicu da određeni mu fesir ili komentator ili čitalac Kur'ana živi u Andaluziji, da li živi u nekom drugom prostoru itd. Ovo bih htio profesoru Bajrektareviću da samo kažem ovo da je tefsir prisutan znači, u širem jednom smislu. Dakle, ako definiramo tefsir u širem smislu... Da, no, to... dakle, da. on je osnova zapravo svih islamskih nauka i znanosti. Dakle, na neki način on je ona, ona osovina koje, da, dakle, na koju se vraćaju islamske nauke iz koje, se one, iz koje one proizilaze. Da. Ako dakle, mogu tako dakle, da kaže, kuranski tekst. Dakle. Kuranski tekst u tom smislu da, ova, jer da. on je izvor svega našeg i, i mišljenja. Samo da... E, mi kada Definiramo savremeni tefsir, odnosno kada uh, uh, pokušavamo ga definirati i, i, i prepoznati u kojem obliku on nam dolazi. Imamo, napravljena je ta klasifikacija jedna s obzirom na način pisanja modernih tefsira, pa i uvijek tefsira iz, iz prošlosti. Imamo takozvane et tefsire tahlili, ove analitičke komentare Kur'ana, takozvane velike komentare Kur'ana, recimo Taberi se tu ubraja Od, od klasika, Fahrudin Razi, Kurtubi imam, u naše vrijeme ovaj, e, Ibn Ashur, ovaj, njegov tefsir, tako dalje, odnosno savremeni tefsir. Imamo tefsir El Iđmali, to je sada koncizni tefsir, gdje se vrlo lahko, prilagodljivo govori e, ili komentira Kur'an i taj tefsir Iđmali danas je dosta prisutan, recimo, u televizijskim ovim emisijama, programima, kada se pokušava tumačiti neka kur'anska sura ili neki kur'anski ajet. Dakle, da, da razumiju ne samo oni eksperti koji su srušnjaci, koji znaju arapski jezik, nego i oni koji jel, nisu upućeni. Imamo tefsir El Mukaren. On je također, to je komparativni tefsir. I to je vrlo jedna zahvalna metoda. Recimo da jedan tisti ajet vidimo kako je neko protumačio danas, odnosno kako se tumači danas, kako je tumačen prije 1000 godina, 500 godina, i onda sada iz različitih metodoloških polazišta da vidimo kako je neki ajat protumačen, što, što je vrlo zahvalno. Tako da, vi ste, profesore, pokrenuli mnoga pitanja, a ovo samo da odgovorim, evo, osvrnem se ukratko na to pitanje, da, Kur'an je, ako pogledamo sve ono što je u njemu napisano, to je ogromna literatura iz klasičnog perioda i iz ovoga savrmenog perioda, i on je, s obzirom na tu činjenicu, ne postoji neka knjiga koja ima toliki broj komentara, zaista. I, i zato jel možemo kazati da je to najtumačenija knjiga na svijetu, ali sada to je na neki način i paradoksalno ona je najneprotumačenija. Znači koliko god je protumačena, ona ostaje i dalje. dalje prostora za tumačenje kao što je li nemamo kako bi rekao, konačne fizike ovoga svijeta ili uvijek se otkrivaju neki novi prostorni mrzuma. O, tako se isto u Kur'anu uvijek otkrivaju novi svjetovi, nove mogućnosti. A to je ta božanska riječ koja ima tu, kako bi rekao, strukturalnu pluralnost i, i mogućnost višestrukog razumijevanja i premjenjivanja. Naravno, ako mogu ovde, da, da kažem ovdje, recimo, ti, ti ovaj, sad, mi smo, da, da. Da ti, ovaj, Dakle, ovaj, da ti ovdje govoriš o tome da, da je zapravo Kur'an po svim dimenzijama fenomen. Jedan nenadmašni fenomen kako postoji neka literatura. Dakle, sama činjenica da se jedna knjiga uči i na pamet i da, da, da je uče i oni koji ne znaju taj jezik i koji nisu u tom jeziku, to je nešto što zvuči nevjerovatno unutra modernog svijeta. I mi recimo imamo taj paradoks. Dakle, Kur'an je memoriran, on je, on je fi, e, fisodur, prvo pa je onda fisotur. Dakle, prvo je u prsima pa je onda u tekstu. Naravno, mi sada pratimo jednu i drugu dimenziju. Ovo je Fisudur. To je bila ta prva situacija vezana za Muhammed, ali i sa nama i za poslanika. Kada, kada su dakle, muslimani prihvatali ne, ne, ne znajući o Kur'anu ovo što mi danas znamo i nemajući te, tu vrstu znanja, niti su išli u tom pravcu. Zapravo, jer su dvije ključne riječi tu bile koje su ih određivale. To je el iman v -taslim. Dakle, oni su prihvatili vjer, vjerujući, vjerovanje, dakle, jednim kako bi rekli, a priori vjerovanje. I jednom, jednim prihvatanjem. A onda su poslije toga nastavili sa razumijevanjima, sa određenim primjenama, sa određenim pitanjima poslaniku i tako dalje. I da, dakle, da... Da, da Kur'an u, u tom smislu riječi, da, dakle, on, on prati tu takozvanu ovaj, uh, uh, džanib ilahi, tu jednu božansku liniju, džanib nebevi, poslaničku liniju i džanib bešeri, ljudsku liniju. On je, dakle, On da dakle, kao on ima tu dimenziju Božiju o kojoj mi, dakle, idemo sa imanom i teslimom na, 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 na poslaniku. Mi, mi smo već u jednoj povijesti poslanik, dakle, sa njim počinje i hijđara, počinje povijest Arapi kao jedan irelevantan narod, uslovno rečeno u zatečenoj situaciji, postaje jedan povijesan narod, izlazi na scenu. Ono što im Kur'an u, u, u mekanskoj fazi obećava, oni sad na jedan put za desetak, petnaest godina vide da to dolazi. I oni su oduševljeni. Ja sad da ne, ne uzimam previše vremena. Recimo, zanimljivo je ovdje da ovo što kažeš ti, okolnosti društvene, kulturološke, istorijske su vrlo važne. Muhammed Aleyhisselam na jedan način govori... Dakle, i Kur'an govori na jedan način u Mekiji, na drugi u Medini. I Muhammed Aleyhisselam govori na jedan način u Mekiji, na drugi Recimo, u Medini. Recimo, Kur'an u, u Mekiji kaže e, e, Ben u Israel za jevreja. Dakle, on na neki način umekšava. Oni su sinovi iz, Izraela tako da, a u, Medini kaže Jehud. Dakle, jer, jer u Medini postoji jevreji, u Meki ne postoji jevreji. I recimo brojna tumačenja su vrlo važna apropo ovih, ovih razumijevanja. Ona, ili konačno Muhammed Ali Selam, na jedan način su njegove hudbe u Meki, na drugi način su u Medini. I jedna, jedna, jedna tu činjenica koja, koja, je, koja je zanimljiva. Dakle, kad se on preseljava iz Meki u Medinu, hijđera, kad čini hijđeru, on pravi jedan popis i ustanovljava da tada postoji 602 muslimana. Dakle, nakon 13 godina tog djelovanja u Meki, 602. Ali 20 godina djelovanja u Medini, na oprosnom Hadžu, njega sluša 100.000 muslimana. Dakle, to je jedan, jedan fe, fe, ta, taj fenomen, kao što je Kur'an fenomen po tekstu, po sadržaju, po svemu. On je fenomen u toj svojoj realizaciji. I recimo, absurdno je sada da neki po Evropi pale Kur'ane. Mislim, oni ne mogu paliti Kur'an. Znači, sljedeća instanca je palit će ljude je Kur'an, je dakle, ne možete Kur'an, Kur'an je u prsima. On, on, vi ne možete uništiti Kur'ane. Ja. E, dakle, u tom smislu sam... Evo Hafiza. Evo, došla. Hafiza. Da, Koda, da. profesore, vezano za ovaj tevijel Kur'ana. To je vrlo važno. to je vrlo važno, vrlo važna stvar. Ali ima uvijek ovaj savremeni današnji autora koji, na primjer, Atas spominje. Uh, tevijel znači kako i na koji način posadašnjiti poruku Kur'ana, kako je dovesti u kontekst sadašnjeg ovaj vremena. Tefsir on ima svoje pravila, svoje usule o, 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 o kojima smo mi govorili. Međutim, Tevil vraća uvijek u sadašnjost. Na primjer, kuranski ajeti tamo iz Sure el وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورَ يَمْشِ بِهِ فِي النَّاسِ Jesi li vidio onoga koji je bio mrtvac? Uh, tefsir će uvijek prilaziti koja je to ličnost uh, uh, i kazat će uh, da je to bio uh, omer prije Islama. Uh, međutim, Tevil, Uh, on kreće za jednom drugom porukom Kur'ana, istražuje jednu drugu poruku Kur'ana, a ta poruka Kur'ana jeste, kako kaže se u tevilu, to kur'anskog ajeta, uh, svako neznanje, uh, neposjedovanje ilma, ono je jednako džahilijetu. Uh, hoću da kažem uh, da mi uh, trebamo težiti u svom uh, tumačenju i interpretaciji uh, sadašnjosti, Ali ne, ne smijemo zaboraviti nikada da vjera, pa tako i tefsir i naše islamske nauke, da se one zasnivaju na senedu. A taj sened opet vodi nas u klasičnu literaturu. Naravno, naravno onako, o, da ne prekidam, jesam prekinuo. Ovaj, dakle, ja se slažim. Dakle, ovaj... Tevil se ovdje prevodi u modernom smislu riječi, recimo tako će profesor Karišto ka prevesti. Prevesti je hermenutika. Jest. Dakle, u modernom smislu riječi hermenutika je jedna filozofska disciplina koja domirina danas unutra tog evropskog kulturološkog, filozofskog i umjetničkog milija. Dakle, razumijevanje teksta. Naučna teorija razumijevanja teksta. Ili filozofska teorija, naravno, postoji filozofska hermenutika, postoji teološka hermenutika, postoji humanistička hermenutika. Naravno, mi znamo da, recimo, Maturidi piše dijelo Tevilatu Kur'an. Imamo sad jednog magistra iz, koji radi Emir Brašnić, O ovaj nekoj radi i napiše jedan izvaredan makistarski rad o maturidi u njegovom razumijevanju dakle ovaj i, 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 kuranskog teksta i značaja za, za bosanske muslimani. Dakle, mi ovaj, šta želim ovdje da kažem? Dakle, naravno da se moderna znanja moraju uključiti, semantička, lingvistička, dakle, gramatička prije svega. Mi znamo da tek u trećem vijeku nastaje gramatika kada se formiraju prve nauke. Dakle, Kur'an prije toga nije bio vokaliziran. Različita su čitanja. Čak, recimo, imamo i onaj, je li, unzila ili Kur'anu, ala seba ahrufin. Dakle, Kur'an dopušta tu širinu i raznolikosti čitanja. Čak ga i doslovno možemo drugčije u pojedine tu takozvanu jezičku pljevu. Možemo drugčije da čitamo ne onaj standardni, standardni oblik, ali to, to daje, dakle, prostora za različita tumačenja i da su ona kao takva legitimna ili mogu biti legitimna. I naravno, tu ima jedan stav Hazreti Alije koji kaže ne učite djecu, ne učite vašu djecu ono znanju koje vi imate, jer će ona živjeti u vremenu koje nije vaše. Dakle, ima taj budućnostni aspekt koga mi gubimo u ovim razgovorima, jer nam nekako dominira ta tradicija i ta dogođenost islama. A zapravo, isla, islam je više budućnostna orijentacija koja, dakle, razrešava i treba da razrešava i današnju dramu savremenog čovjeka, pogotovo jedni muslimana koji se našao ili današnji musliman koji se nalazi u jednom, u jednom vremenu, u jednom položaju koji nije baš neki najsretniji, najzahvalniji, neovisno o tome što postoje je li, ubrzani preobražaj i transformacije savremenog muslimana. Zato je bitan tefsir. Dakle, i bitan je razgovor o Kur'anu i o kuranskoj objavi da bi mogli dakle, da se repozicioniramo savremeni čovjek kao takav i musliman kao takav unutra modernog vremena. Profesore Šahinoviću, znamo da je Kur'an objavljen na arapskom jeziku, međutim nama su naravno dostupni prijevodi, ne samo nama, nego diljem svijeta na različitim jezicima. Je li i samo prevođenje Kur'ana i prijevod zapravo svojevrstan mit tefsira s obzirom na arapski jezik i iđaz Kur'ana u tom smislu? Na tragu ovoga o čemu smo malo prije govorili, Možemo govoriti da jeste svaki prijevod Kur'ana, evo konkretno govorimo o bosanskom jeziku, svaki prijevod Kur'ana je svojevresni i komentar Kur'ana. Jer svaki prijevod Kur'ana u stvari zahvaća jedno individualno, da kažemo, mišljenje o mogućim značenjima kuranskog teksta. O čemu je profesor govorio, Naravno, poznato je pravilo u, u tim komentatorskim pristupima Kur'anu da kuranske, kur'anski kontekst jeste u džuhem kethire, znači da ima više stranosti, brojne aspekte. Jedan prevodlac može da samo dovede u svojim prijevodom jedno značenje ili jedan ovaj kontekst. Da ne govorimo, na primjer, pojedne kuranske riječi ili sve kuranske riječi, kako i na koji način, da li ovim prijevodom na bosanski jezik može se sva dubina kuranskog teksta iz arapskog ili originalnog prevesti na bosanski jezik. Evo ja ću jedan uh, primjer kazati, na primjer, Abul Alemin. Uh, naši prijevodi će kazati gospodar svijetova. Sasvim legitiman prijevod. A u arapskom jeziku riječ rab, ona znači reba, što znači odgajati. Prema tome je rabul alemin, Allah zna najbolje, ali rabul alemin je onaj gospodar koji odgaja, drugim riječima vodi svijetove i daju im naputke na ovome svijetu. Koliko je to moguće u jednom jeziku, jednom riječu obuhvatiti To je jedno sasvim ovaj, drugo pitanje. Prema tome, svaki prijevod Kur'ana jeste svojevrsni komentar Kur'ana Zimušana. Evo mi se, profesor, približavamo kraju no. razgovora, ali bih voljeli večeras od vas čuti pojašnjenje čuvene Ibn Arabijeve. Kur'an je kosmos koji govori i <laughs> kosmos je Kur'an koji šuti. Naravno, to je jedna ovaj nešto što, je, što je općenito prihvaćeno unutra islama. Ali bi samo ovaj par riječi Zavre. htio da kažem koliko je zapravo na to, na tu evropsku misao i na religiju kao takvu, dakle evropsku religiju koja, ako možemo tako da nazovemo, je li gdje, gdje, ovaj, gdje će u jednom, u jednom, u jednom pismu Abduhuva i Lava, Lava Tolstoja, dakle oni će između sebe napraviti jednu komunikaciju, koja, koja je vrlo su zanimljiva ta pisma, ona su objavljena. Ovaj, i ovaj, gdje se zapravo vjere razlikuju, ali je religija jedna. I dakle, oni prepoznaju taj element religije gdje iz različitih različiti i različitih tradicija i iskustava dolaze do iste situacije da je dakle religija u biti jedna. I da dakle, izbrojni pristupi su mogući da bi se zaključilo da, religija, da, je, da, je, da, je, da je religija zapravo neki opći okvir koji u sebi objedinjava sve religije. Mi, mi možemo da kažemo za islam, dakle da je islam i najstarija i najmlađa, najmlađa religija. Jer je dakle od Adema i selama i od Muhameda alaih selama u nekoj konačnom smislu riječi. Jer sa njim dakle, objava, objava se završava i objava se kao takva ukida. I više nima ni poslanika ni objave. Jer je dakle, čovjek stigu u jednu fazu kad sada može sa postojećim dakle, tim okvirom može dakle sam da nosi i sada dakle kao Boži, kao halifa Božja na Zemlji, nosi, nosi to iskustvo e, krajnje objave. I dakle mi u svjetlu krajnje objave razumijevamo moderni svijet dakle iz ove islamske perspektive. Ali dakle ovdje gdje oni jedan drugom negdje 904. 5. godine, četvrte, ovaj gdje vode jednu komunikaciju gdje je zapravo e, moderna nauka, moderna iskustva e, ovaj I zapravo, jedan stav Lava Tolstoja da je islam najjednostavnija religija. Da je, dakle, da je bit svega jednostavnost. Dakle, u tom razvoju religije od početka do, do Muhammed Ali Islama, do Islama, dakle, ove zadnje završne verzije e, religije kao takve, da je, dakle, u Islamu Bog jedan, Boži je poslanik i, dakle, ovaj, on prenosi Boži objavu, I dakle, on je jedna istorijska ličnost, sve je vezano za njega poznato, sve je poznato za Kur'an. I dakle, to je jedna, jedna vrlo lagan, jedan vrlo jednostavan odnos razumijevanja i postavljanja u svijetu. <laughs> Ali da se vratim na ovu, ovaj, dakle, da su prevodi Kur'ana na evropske jezike doveli do ove velike reformacije humanizma i renesancije u Evropi. Prvi prevodi Kur'ana koji su bili tamo negdje oko 400-1500. godine, dakle, na engleski jezik, na holandski jezik, na latinski jezik prije toga, i da su, dakle, pospješili ovu, ovu jednu, jedno, jedan evropski razvoj koji je sada prepoznao preko Kur'ana značaj čovjeka i važnost čovjeka. Dakle, ono što je tvrdila Grčka ranije misao i konačno što je tvrdio jedan Ibn Haldun i tako dalje sa otkrićem sociologije. Dakle, da unutra islamske kulture i civilizacije težište je na čovjeku objava dolazi zbog čovjeka. Dakle, čovjek je u centru islamske kulture i civilizacije. I to je ono što će presuditi zapravo u smislu ove reformacije koja dolazi u Evropi i konačno kod nas ovdje. I kod nas mi imamo prve prijevode koje prevode nemuslimani. Dakle, islam ima tu širinu da ga mogu razumijevati i nemuslimani. Ne samo muslimani. I to je ta širina islama i ta jedna multikulturološka dimenzija koju on kao takav razvija. A ovdje, dakle, ova teza ili stav, naravno se u Ibni Arebiju, sad bi ovdje trebao da bude ovaj Rešid Havizović, evo nedavno je postao ovaj, član Akademije BiH, on ima izvaredno dijelo, dakle, o Ibni Arabiju. <gled> njegov Fusus Uliken, dakle, na dragulji poslaničke mudrosti. Zanimljivo je da to Ibni Arabijevo dijelo ima tri prijevoda. Dakle, Rešidov prijevod, ovaj, uz jednu interpretaciju, prijevod Salihaj Briševića, dragulji mudrosti jednog uglednog derviša sa, sa vratnika koji je zadužio ovu prevodlačku misao i jednog Jovana Kuzminca, jednog orijentalista iz Beograda, biseri poslaničke mudrosti. Dakle, ovaj, da je zanimljivo da dakle, imamo tri verzije i sve su vrlo zanimljive. Imaju svoje, svoje neke pristupe. I naravno, mi imamo jednu tradiciju imne Arabija u Bosni, Šebijaruz i tako dalje, dakle, koja, koja je prisutna imne Arabije, On je kontroverzan i mislilac sufija. Ali da se vratimo u ovom stavu koji je opće privačen stav u islamu. Dakle, kada vjerske propisi postanu, kada, i po, kada, i, kada postanu previše prisutni, kada se nagomila dogma, kada kad se... Dakle, pojavi jedan sistem diktata vjerskog ponašanja koji je preopterečavajući tumačenja koja su preopterećavajuća za pojedinca, onda naravno javi se ova neka spasilačka misla koja vrati stvar nazad pa kaže ovako. Kur'an je dakle kosmos koji govori, kosmos je Kur'an koji šuti, a Muhammed Ali Isilam je Kur'an koji hoda po zemlji. Dakle, mi vidimo tu najširu misao koja sada dopušta da jedan čovjek bez objave kuranske može da bude vjernik, može da bude musliman kao što i ovaj sa objavom kuranskom. To sad zvuči malo teško za usvajanje, ali mi imamo primjer Haibni Akzana od Ibni Tufejla. Dakle, to je jedno remek dijelo iz kojega će kasnije nastati Robinson Crusoe, pa će nastati Tarzan, pa će nastati Superman i tako dalje. Dakle, to je jedno dijelo koje kaže da čovjek na pustom otoku, dakle, dijete koje, koje se odgaja na pustom otoku u životinskom i viljnom svijetu, dolazi na kraju do spoznaje da postoji Bog, da je Bog jedan i da postoji budući svijet. To su dakle dvije ključne, ključna stava da bi neko mogu da bude musliman. Kada se on susreće sa čovjekom koji živi na način objave, oni ustanovi da je njihovo vjerovanje identično. Naravno, Haibli Akzan nije mogao ostati u društvu jer njegova vjera je ipak personalna vjera. Ona nije primjenjiva na druge, dok je objava kao takva primjenjiva dakle, na sve druge ljude. Tu ima jedno izvaredno dijelo, doktorska disertacija kolege Samedina, <laughs> Samedina Kadića, koja je odbranjena na Fakultetu islamskih nauka. Jedna zaista izvaredna studija o ovom Haivini Akzanu i dakle, ovom dijelu koji kod nas podavno prevedeno. Ima jedan prevod Abu Drahmana Čokića ranije, ima prevod Tarika Haverića. Dakle, ovaj, jedno dijelo koje je zapravo želi da kaže da čovjek, ne na način prirode, na način dakle, nauke, na način jedne spoznaje koja ne mora direktno da bude naslonjena na kuransku objavu, može da dođe do shvatanja da Bog postoji. Jel' I evo, ako možemo, pošto smo sveć približili kraju našeg večerašnjeg razgovora, da zaključimo, Samo jedno možemo slobodno kazati porukom o tome, možemo li mi danas govoriti o svojevrstnom bosanskom tefsiru. Zaista bih vas zamolila kratko, pošto smo pri kraju, ali evo, onako neko se bude jedna poruka na kraju, pošto evo, večer smo prvi razgovarajući o tefsiru, odnosno o Kur'ana, pa možemo početi evo, od profesora Fatića i tako ćemo i na kraju završiti. Pa ja mislim da možemo govoriti o početcima jedne savremene škole bosanskog tefsira ili savremenog bosanskog tefsira i tu treba, ta, ta linija ne ide od, od sada, od skorije vremena, nego ja bi to vezivao za čitavo 20. stoljeće, počeo od Šukri Alagića i njegovih napora, pa preko Rahmetli Mehmeda Hanđića, Rahmetli Huseina Đoze, zatim ovi naših profesora, tefsira ovdje na Fakultetu islamske nauka, profesora doktora Enesa Karića, profesora doktora Džemaludina Latića i drugih profesora koji predaju tefsir na našim islamskim fakultetima. Tako da bismo mogli to nazvati jednom svojevremenom ili, ili savremenom školom tefsira bosanskoga s tim da bismo sad trebali tu tezu odbraniti, odnosno pronaći određene kriterije specifičnosti, šta je to što čini specifikum te škole Tefsira u odnosu na recimo sada neke druge savrvene škole Tefsira. To ćemo, nadam se, nekom drugom prilikom više pojasniti. Profesor, ja, ona, ja mogu samo da kažem, recimo u ovom nizu u kome govori profesor Fatić, da je on jedan primjer, recimo, te autentičnosti bosanskog tefsira i pristupa tefsiru. Konačno, dakle, on završava i gazi u Srbegovom medresu i fakultet islamske nauke, magistrira, doktorira na fakultetu islamske nauke. I sada piše Už, naravno brojne odlaske na specializacije i tako dalje. Tako da je on zaista sada jedan izvanjedan primjer jednog specifikuma, mada i on još uvijek ima tu jednu bojazan da iskorači, recimo, u mišljenju. Ja se sjećam, jedan put je, on, pošto on drži ova predavanja i, i po džamijama, dakle, na tragu prvim tekelima, jer koji su bili prvi kulturolozi koji su o islamu govorili kroz džamije i džamijske prostore, ambijente. Dakle, i jedan mu je džematija prišao nakon njegovog govora i rekao, znate šta, ja u vašem govoru čekam ono, kad ćete vi kazati, ja mislim. Dakle, vidite da, da, da je dakle potreba za tom jednom izvornošću govora koja karakterizira nas ovdje. Ja bih samo ovdje dodao da se, dakle, bosanski, da kažem, kazati bosanski tefsir, morali prije toga da kažemo bosanski islam. Naravno. Ja, naravno, sada mi možemo tu govoriti i za i protiv. Postoje elementi koji govore za i naravno da je, da je svaki prostor obojen određenim elementima. Recimo, ja se to prepoznavao u, u sferi arhitekture. Džamija u Gradašcu, njen mihrab, u njemu, je, u njemu su grane šljive. A mihrab u Mostaru, u njemu su grane loze i čempresa u mihrabu. Dakle, kako ti elementi one ovaj koji su tu, tog tla, budu ugrađeni u arhitekturu, to je naravno i u svijetu ideja također isto. I samo da dodam, čitav niz u Leme i mama, sad i vjeroučitelja u školama, svi su oni dijelimično u tefsiru. Dakle, imami, naši imami uvijek citiraju arapski tekst kada drže hudbu. To je jedan oblik tefsira. Dakle, ako se slažete. Ili recimo, dakle, u školama sada, gdje se na jedan naučan način govori o islamu, o vjeri, o religiji, o, dakle, o Kur'anu, o Božjoj objavi. Dakle, i tu to je nezaobilazno neko prevođenje ajeta, neko analiza neke sintagme, neke riječi. Dakle, da taj tefsir, zapravo ovaj tefsir, o kome govori profesor, i profesor Šajinović i profesor Fatić, da on zapravo silazi i širi se. Dakle, i da silazi među, među muslimanski, među muslimansku, dakle, ne samo vlemu, Lemu, nego intelektualce, dakle akademske građane, do običnog čovjeka. I to je dakle ono nešto što mi treba da pozdravimo u onaj u, u, u punom smislu riječi. I evo za kraj profesor Šahinović. Kad je riječ o ovom specifikumu bosanskog tefsira ili bilo kojeg drugog tefsira, on je upravo sadržan u ovoj riječi ja mislim. Ovo mišljenje koje je večeras ovaj, ovdje iznešeno, je u stvari dokaz tog uh, bosanskog specifikuma kada je posrijedi tumačenje Kur'ana Azimušana. I ovdje za kraj dodaću uh, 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 ovo kada je riječ o tumačenju Kur'ana, uh, ne tumačenju Kur'ana, nego spoznavanju Boga Đalešanu, mimo objeve. Uh, Ima Mama Turidija o tome govorio. On je čak govorio da ako bi čovjek zadesio se da nije čuo objevu ili nije došla objeva do njega, na njemu je obaveza aliku. Znači, obaveza je na njemu da dođe do spoznije Boga Đelešanu. Jer to je na osnovu kuranski ajeta senurihim ajatina filafako fijem fusihim. Znači, čovjek do... Niko govori o kosmosu, makrokosmosu, jeste, mikrokosmosu. Ali obaveza propisa to dolezi samo putem ovih jer je to uh, specifičnost koju daje uzvišenje. Naravno, naravno. Čežiš. I tu su sada ta razumivanja variabilna. Nama će se ovdje lako otvoriti nove teme, a mi smo došli do kraja našeg, našeg druženja. Na mjenju ostalo da vam se zahvalim što ste izdvojili vrijeme i ovu ramazansku večer. Sada ja jednu, jednu upadicu prije nego se zaključite. Dakle, ovaj, mi smo, dakle, Kur'an dolazi u mjesecu Ramazan. Tako je. I Ramazan je, dakle, i, i, i taj, taj značaj Ramazana, je zapravo u, leži u tome. I da je ovaj dakle da, da, da je Ramazan vrijeme kada se ove vrste razgovora otvaraju i one se dakle treba ih razvijati, treba ih njegovati i treba je ovo što profesor Latić u zadnje vrijeme čini on odlazi po, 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 dubini Bosne, pojedine džamije, pojedine džemate, gdje razgovara, dakle drži predavanja i vodi razgovore. I ne samo on, naravno, i svi drugi to činimo na ovaj ili onaj način. Dakle, I do, pa do činjenice da dakle, imamo i taj jedan ženski, dakle po prvi puta, jednu žensku, ženski obrazovanu elitu. A svi smo zapravo u, o, onaj, pod tim evropskim muslimanskim obrazovanjem. Dakle, to evropsko muslimansko obrazovanje koje se ovdje razvija 500 godina, recimo pr preko gazine, medrese, brojni medresa, preko fakulteta, ono je zapravo ključ ovog našeg govora i o vjeri i o Kur'anu i naš govor postaje kao sa, sa, margine islamske kulture i civilizacije. Postaje vrlo zanimljiv i za same centre te učenosti muslimanske danas dakle, i, i, i pokazuju interes za njega. Ovim ćemo onda i završiti naše večerašnje razgovore. Nam vrijeme ne dozvoljava da, da ga produžimo. Hvala što ste izdvojili vrijeme i ovu ramazansku večer bili uz naše gledalce. Hvala. Hvala. Komentari o Božijim knjigama pisani su po mjeri čovjekova srca i razuma. I makoliko veliko bilo božansko nadahnuće u tim komentarima, ostaje činjenica da su ti komentari svjetla Božije knjige, koja su prelomljena kroz kristale ljudske duše. Poštovani gledaoci BIR televizije i slušaoci Radija BIR, hvala vam na pažnji i esalamu alejku.